iako je ovogodišnji mart nešto hladniji u odnosu na zadnjih par godina, evo jagode koje su jesenas zasađene i to dosta kasno u početku oktobra zbog prevelike suše, ipak se bude u martu i evo pojavljuju se i prvi cvjetovi. Vrijeme je vrlo promjenljivo. Mart je takav, čas imamo plus 20, pa onda to padne na noću minus 5, a preko dana od plus 5 do plus 7. Naravno da takvi temperaturni šokovi ne pogoduju rastu i razvoju ni jedne biljke, pa ni jagoda. Zato u ovom trenutku pred cvjetanje treba jagode prihraniti nekom prihranom koja će jednostavno ojačati njihov imunitet. Ove jagode su jednom prihranjene na prije nekih 15 dana, a to je bila prihrana rastvorom drvenog pepela. Sada ću napraviti rastvor kojim prvenstveno ojačavamo imunitet i ujedno pomažemo uspješniji razvoj korijena, jer sve je to potrebno u ovoj fazi kada jagode se spremaju za cvjetanje. U ovoj posudi bokalu ja sam sipao litru vruće vode, možda se već vidi isparavanje, i sada ću u tu vodu dodati kašiku čistog pčelinjeg meda. Ovo je moj med od mojih pčela i uvijek treba nastojati imati prirodni med, znači ne kupovati u marketima, nego od nekog poznatog pčelara. Znači jedna kašika čistog pčelinjeg meda i dodajemo ju u vrelu vodu. Med će u vreloj vodi veoma brzo se rastvoriti. Med isključivo dodajemo kao sredstvo koje će pojačati imunitet jagodama i učiniti da one lakše podnose sve ove temperaturne stresove, a u istu posudu dodat ću i 7 grama suvog kvasa. Suvi kvasac je poznat kao čisto prirodno đubrivo koje će u zemlji probuditi korisne mikroorganizme, odnosno bakterije, koje će uticati da se brže rastvaraju sve hranljive materije i da jagode lakše crpe te materije iz zemljišta, pošto smo u prethodnoj prihrani dodali dosta kalijuma i fosfora neophodnog jagodama u ovom periodu. Aktiviranje kvasa ubrzat ćemo sa jednom kašikom šećera u kristalu, koju isto tako dodajemo u ovaj rastvor. Ovo je potrebno malo promiješati, kvasac je već dobrim dijelom se rastvorio, med također, šećer se vrlo brzo rastvara i ovo treba ostaviti jedno sat i pol vremena. Nakon što je proteklo nešto više od sat vremena, ovaj rastvor dodajemo u kofu sa 9 litara vode i tako dobijamo 10 litara đubriva kojim ćemo prihraniti jagode. Ovaj rastvor, ovo đubrivo dodajemo jednostavno zalivanjem oko svakog žbuna u zoni korijena. Znači dovoljno je oko 50 ml za svaki žbun. Pošto ja imam 100 žbunova novo zasađenih jagoda, 10 litara ovog đubriva je dovoljno za jedno prihranjivanje. Ovim đubrivom mi ćemo jednostavno pomoći jagodama da lakše prebrode
ove temperaturne šokove jer su već krenule sa cvjetanjem. Znači, ovo đubrivo će doprinijeti obilnijem cvjetanju, a samim tim, pošto u zemljištu ima obilje hranljivih materija i krupnim plodovima.